Cijeli tim, uz veliku potporu naših kolegica, članica i članova HDZ-a, došli predati veliki broj potpisa koje smo skupili u proteklim danima. Želim zahvaliti svim članicama i članovima HDZ-a koji su nam dali potpise, našim kolegicama i kolegama koji su se trudili da skupimo te potpise, osobito mladim članicama i članovima koji su zadnjih nekoliko dana prebrojavali potpise, sortirali ih i prikupili ih tako da budemo u mogućnosti kao tim, dakle tim koji ide pod sloganom Odvažno za Hrvatsku, ove unutarstranačke izbore. Zahvaljujem i Zdravki, i Tomi, i Ivanu i Olegu na angažmanu do sada. Kampanja će početi formalno za 3 dana otprilike. U tom procesu mi ćemo naravno voditi računa da predstavimo članicama i članovima HDZ-a naš program kojeg ste imali prilike i pročitati, kojeg smo predstavili prije 2 tjedna. Da budem precizan, budući da vas to sigurno zanima, koliki je broj potpisa. Dakle, naši su članovi prikupili za Olega Butkovića 36.390 potpisa, za Zdravku Bušić 33.256, za Branka Bačića 33.442, za Ivana Anušića 35.115, za Tomu Medveda 38.909, a za mene 45.792.